Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Ime koje danas znači fudbal, luksuz i neverovatni rekordi. Ali put do milijardera nije bio lak. Rođen je 1985. godine na Madeiri, u siromašnoj porodici. Njegov otac je radio kao vrtlar i povremeno u fudbalskom klubu, dok je majka čistila kuće kako bi prehranila decu. Ronaldo često priča da je spavao u maloj sobi sa bratom i sestrama, bez mnogo hrane na stolu. Upravo to siromaštvo ga je nateralo da sanja veliko. Još kao dečak, Ronaldo je igrao fudbal na ulicama Madeire. A kada je imao samo 12 godina, otišao je u Lisabon sam, bez porodice, da bi pratio svoj san. Bio je toliko posvećen da je trenirao satima, čak i kada nije imao snage ni za ručak. Njegovi saigrači su ga zadirkivali zbog jakog naglaska, ali on nikada nije odustajao. Njegov talenat brzo je primećen u Sporting Lisabonu, a već sa 18 godina potpisuje za Manchester United. Tamo je, pod vođstvom Sir Alexa Fergusona, izrastao u jednog od najboljih fudbalera sveta. Trofeji, golovi i rekordi nizali su se jedan za drugim. Kasnije, prelazak u Real Madrid za tada rekordnih 94 miliona evra postao je istorijski trenutak. U Madridu je Ronaldo postao ikona. Osvajao je Ligu šampiona, obarao rekorde i postao najbolji strelac u istoriji kluba. Ali njegova priča nije samo fudbalska. Cristiano Ronaldo je postao i globalni brend. Njegovi sponzorski ugovori sa Nike, Clear, Tag Heuer i mnogim drugim kompanijama doneli su mu stotine miliona evra. Samo njegov doživotni ugovor sa Nike vredi preko $1 milijardu. Ronaldo je kralj Instagrama. Jedan jedini post na njegovom profilu može da zaradi i do 2 miliona evra. To ga čini najplaćenijim sportistom na društvenim mrežama. Pored toga, CR7 ima svoj hotelski lanac, Pestana CR7, liniju odeće, parfema i teretana. On nije samo fudbaler. On je poslovni čovjek koji je pretvorio svoje ime u multinacionalni brend. Njegov luksuzni život privlači pažnju svih, od vila vrednih desetine miliona u Madridu, Torinu i Madeiri, do privatnog aviona Gulfstream G650 vrednog 60 miliona evra. U njegovoj garaži nalaze se Bugatti, Ferrari, Lamborghini i Rolls-Royce, kolekcija snova svakog ljubitelja automobila. Ali Ronaldo nikada nije zaboravio odakle je došao. Donirao je milione bolnicama, školama i deci širom sveta. Često pomaže u humanitarnim akcijama i važi za jednog od najdarežljivijih sportista. Danas se njegovo bogatstvo procjenjuje na više od 1 milijarde evra, čime je postao prvi fudbaler u istoriji koji je dostigao taj status dok je još aktivno igrao. Cristiano Ronaldo nije samo fudbaler. On je fenomen, inspiracija i dokaz da se radom, disciplinom i verom u sebe može doći do samog vrha sveta. Zapratite za još neverovatnih priča o najvećim zvezdama sveta.